Evo sad sam vidio, vidiš, vojnik si. Pogledaj. Pogledaj sad ovdje tri mine. Tri mine, 50 žrtava. Borbeni poredak nesređen. Razumiješ? Razumijem. Vojska nije mokra. Vojska suva, doručkovala. Signal za, za napad, ne mora nikom. Nema šta da se čeka. Vidiš, pogledaj. Komandant ovog bataljona je otišao, upravo odveo ovog komandanta iz 111. da rasporedi svoje ljudstvo i onda nakon toga čitavu liniju pomjeramo. Ali ovo ti moraš srediti. Da. Gledaj, pozovi odmah ovdje komandira svi ovih jedinica. Sve pozovi, podaj daj zadatak. Ne može ovako vojska da ide. S koje ste vi jedinica? Izvedi ruke i džepovati. Prvi bataljon. Brže. Vi? Hvala. Hajmo, to pripremi odmah, sve komandire tu, Nijaze, pa ti si... Pa, gospode komandante, naređeno im je očuje... Pa ma nemoj mi se! Čovječe, Boži, ovo nisu prezvedi... Nego mila se ljusti u tom smislu, nego jednostavno nema ostatka dijela komande bataljona. To... Gdje je to komanda bataljona, Krušić? Tu je komandno mjesto bilo. Gdje je taj zamjenik? Gdje je zamjenik komandanta bataljona? Kažem, zamjenik. Sinoć. Ja sam dole čekao već 3 sata kada vam se govori napad, gledaj što kakav vojska. Pozovi komandira četa, izađi zadatak, brže. Formirajte jedinicu. Hajmo.